U 22. kolu Prve lige Srbije Pirotski radnički sutra gostuju u Vranju gde se sastaje sa ekipom Dinama. Šef stručnog štaba Nikola Puoča ponovo radi sa ekipom. U tim se vratio i kapiten Filip Tolić. Beli će u Vranju najverovatnije biti oslabljen i neigranje mladog reprezentativca Severne Makedonije Marka Đurđijevskog. Utakmica u Vranju igra se sutra od 15 sati. Ovog vikenda na programu su susreti 18. kola Zone Istok. Lider prvenstva Tanas Korajić gostuje u nedelju u Slatini gde se sastaje sa ekipom OFK Slatine. Meč počinje u 15 sati. Senjak u komšijskom derbiju sutra od 13 sati i 30 minuta dočekuje na pomoćnom terenu gradskog stadiona ekipu Rajko Mitić iz Bele Palanke. Pirotsko jedinstvo u nedelju u jutarnjem terminu od 11 sati dočekuje ekipu Bora. U 14. kolu Prve lige Srbije za žene u fudbalu ženski fudbalski klub Jedinstvo sutra od 15 sati i 30 minuta igra na gradskom stadionu Pirotu s ekipom Napredak junior iz Kruševca. Svi susreti igraju se bez prisustva publike. U 27. kolu Košarkaške lige Srbije KK Pirot sutra gostuju u Novom Pazaru gde se sastaje sa ekipom OKK Novi Pazar. Naš tim će u ovom susretu biti oslabljen jer neće igrati Vladimir Đorđević i Đukan Đukanović. Susret u hali Pendik u Novom Pazaru igra se sutra od 16 sati. A u pretposlednjem kolu druge ženske lige, ženski košarkaški klub gimnazijalac Tigar sutra u hali Kej dočekuje ekipu Srema. Susret počinje u 18 sati. Naše košarkašice već su obezbedile opstanak, pa će ovo biti meč za prestiž. U 8. kolu Prve ligi Istok omladinski rukometni klub Pirot sutra dočekuje ekipu Mladosti iz Vranja. Susret u hali Kej počinje u 20 sati. Igra se bez prisustva publike, a snimak celog toka je na našem programu iste večeri od 22 sata.